Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Okrugli sto, a večeras je tema Okruglog stola zakon o izmjenama i dopunama zakona o finansiranju lokalne samouprave. Moji sagovornici na ovu temu večeras su predstavnica zajednica opština Crne Gore, Žana Đukić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam za poziv u ovoj emisiji večeras. I tu je Slavko Đukanović, zamjenik sekretara za financije u opštini Budva. Dobroveče i dobrodošli. Dobro večer pozdrav za sve gledalce televizije Budva i ovom prilikom bih iskoristio mogućnost da čestitam svim dama ovaj srećan 8. mart i naravno vama u studiju. Hvala. I eto, nadam se da će ova emisija biti ovaj, interesantna i poučna za naše gledalce. Prije svega poučna pro <laughs> tako. Da. E, mi smo za e, večerašnju emisiju e, pripremili i dva razgovora. E, snimili smo ih nešto ranije jer su takve okolnosti bile. Znači, čućete e, bivšeg ministra financija u 43. vladi Crne Gore, Aleksandra Damjanovića, kako on komentariše sve što je vezano za ovu temu. A snimili smo i bivšeg e, sekretara za financije opštini Budva Petra Odžića, tako da ćete čuti i njegov stav po ovom pitanju. Pozitiću da je krajem 2023. godine prećenik države Jakov Milatović predloženi zakon vratio na ponovno razmatranje, a da je on nakon toga 19. januara 2024. godine usvojen u Skupštini Crne Gore i da je za njega glasalo 47 poslanika, a da su tri bila uzdržana. Pa evo, Žana, da krenemo od zajednica opština. Šta je prethodilo donošenju posljednjih izmjena zakona o finansiranju lokalne samuprave i kako u zajednici opština, znači sublimirano, gledate na sve te prethodne događaje? Pa dobro, možda, možda najjednostavnije da kažem da je to u stvari jedna komplikovana situacija u kojoj su se našle lokalne samuprave. Iako nekakva uslovna stabilnost lokalnih javnih financija postignuta 2019. godine tada donošenjem novog zakona o financiranju lokalne samuprave, kad nije izmjene pojedinih propisa, izazvale su upravo tu komplikovanu situaciju u lokalnim samupravama. Kada o tome kažem, prvenstveno govorimo o, govorim o, o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dohodak fizičkih lica, s kraja 2021. godine, koji je u stvari bio jedan od zakona, onog seta reformskih poredskih zakona programa Evropa Sad. Tim zakonom je uvedena kategorija neoporazivog dohodka na bruto zarade do 700 eura. Uvedena je stopa od 9% na bruto zarade od, od 700.000 eura i 15% na bruto zarade preko 1.000 eura. Sve to u suštini uticalo na prihode opština iz razloga što je porez na dohodak fizičkih lica ustupljeni prihod opštinama i u tom momentu je raspoređivan opštinama u određenim procentima. Također, porez na dohodak fizičkih lica predstavlja osnovicu za obračun prireza porezu pa i po tom osnovu su opštine osvarile manje prihode. A, također, a, sastavni dio sredstava egalizacijonog fonda se a, čini i porez dohodak, pa su sve to bili razlozi a, zbog a, čega su opštine u tom periodu servijale nek, a, manje prihode. Kako bi se nadomjestili ti gubici koje su opštine male, zakonom budžetu Crna i gore za 2022. godinu Uh, utvrđeno je da se isrestava tekuće budžetske rezerve uh, u određenim tranšama ne ti gubici opštinama. Uh, to je bilo negdje do avgusta 2022. godine kada je Skupština Crne Gore donijela izmjene zakona o finansiranju lokalne samuprave i tim izmjenama su uh, uh, utvrđen procenat pripadnosti prihoda opštinama po osnovu poreza na dohodak fizičkih lica i to opštinama Sjevernog regiona 100%, a opštinama Primorskog i Centralnog regiona 50%. Taj problem su, kažem vam, opštine Primorskog i Centralnog regiona relativno riješile. Međutim, problem opština Sjevernog regiona je ostao i dalje iz razloga što je struktura zarada u opštinama Sjevernog regiona takva kakva i 80-90 do procena su te bruto zarade ispod 700 eura kako bi se prevazišla ta situacija. Umeđu vremenu, znači nismo rješili problem opština sjevernog regiona. Umeđu vremenu, tokom 2023. godine, odnosno u februaru prošle godine, donijet je granski kolektivni ugovor za oblast uprave i pravosuđe kojim su utvrđene veći koeficijenti za zarade lokalnih službenika i nevištenika, između ostalog pa su samim tim i povećani izdaci opština po tom osnom. Ajde da kažem da je u oktobru prošle godine također donijeti granski kolektivni ugovor za stambenu komunalnu oblast, koja je također jedan od onih propisa koje pogađa lokalne samoprave njihova privredna društva iz ove oblasti. Opštine Primorskog i Središnjeg regiona rekla bih koliko toliko su mogle da se, da se, nose, sa da tim. se nose sa tim. A, međutim, problem sjevernih opština i dalje nije, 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 nije riješen. A, namjera Ministarstva financije i vlade je upravo da se izmjenama zakona o finansiranju na način da se a, procenat izdvajanja poreza na dohodak opština Primorskog i središnjeg, središnjeg regiona sa 50 procenata smanje na, 10, na 40 je bila upravo da bi se riješili problemi sjevenih opština. Ministarstvo financija je pripremilo nacrt zakona mora vas ispraviti jer stvarno prošla je, prošla je ta procedura koja je bila onako utvrđena zakonom, zakon je dostavljen i opštinama i zajednici opština na izjašnjavanje. Ono što smo mi kao zajednica opština, naravno nakon konsultacija sa našim članicama, uputili Ministarstvu financija jeste da podržavamo ono što, su, što je namjera vlade i Ministarstva financija da treba raditi na ravnomjernom regionalnom razvoju i stvaranju uslova za razvoj sjevera. Međutim, to svakako ne može biti na uštrb opština centralnog i primorskog regiona što je ovim putem, ovaj put u stvari urađeno. Zbog toga je, na, ovo, su, ovo su primjeri flagrantnog kršenja prava na lokalnu samupravu. Vi imate prihode opština koji se ne nadomještavaju, a to je u stvari i zakonska obaveza i kako vlade, tako, tako kompletnog centralnog nivoa. Naša je, naša, je, naša je neka sugestija bila kad se već želi postići napredak sjevera i ravnomjerni regionalni razvoj da možda se vidi da se iz tekućeg budžeta države opredijele ta sredstva, ali nismo dobili, nismo dobili pozitivan Da. Tu se pominje i egalizacioni fond iz kojeg je trebalo sredstva preusmjeravati. Ali evo, tipično, iako je zajednica opština tu i prati kompletnu situaciju, šta na nivou lokalne samouprave, evo konkretno opštine Budva, ovaj zakon znači koliko je popularan, koliko je primjenjiv i koliko je loše to što je donijet nakon što su već budžeti u svim opštinama pa i u Budvanskoj bili usvojeni. Pa evo, ja drago mi je što je koleginica ovaj, Žana iz zajednice opštine ja dala da kažem tu retrospektivu svih ovih stvari koje su se dešavale faktiči, faktiči, faktički po, posljednje dvije godine. Ono što jeste problem je upravo taj što mi apsolutno ne možemo da utičemo ni na koji način na donošenje ovakvih u ovom slučaju izmjena zakona koje su štetne po budžet opštine Bude. Prvo mi smo budžet donijeli u zakonski predviđenoj proceduri kako to ide do kraja godine, usvojili ga, a onda dobijamo da su nam prihodi, evo konkretno po osnovu poreza na dohodak fizičkih lica manji, spušteni su sa 50 na 40%. To je automatski, evo odmah da vam kažem, otprilike, pošto ne možete vi nikad tačno sad utvrditi cifru, ali sigurno nekih milijon eura manji. Što ipak složit ćemo se, bez obzira što je e, opština Budva finansijski potentna opština i što je ovaj da tako kažem prethodni u prethodnom periodu dosta vodila računa o financijama i što smo uspjeli da tako kažem da saniramo značajne dugove koje smo imali i došli smo da tako kažem u situaciju da smo likvidni ali bez obzira sam postupak i, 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 sve što je odrađeno je odrađeno nekako ovaj mimo nas osjećamo se nekako kako da vam kažem kao da smo što bi rekli u narodu, siroče, pa ono što dobio, daju vam to, vam je to i vi imate. Jer uvijek je taj odnos Podgorica je prema Budvi i generalno prema opštinama u Primorskom regionu bio kao da smo mi, vi imate para i vi možete to izdržati. Ali evo, jeste prema Primorskim opštinama, ali kroz ovo se pokazuje i prema Sjevernim opštinama. Pa evo ja, ja vam kažem. One su, izvinite što vas prekidam, da. ali one su, evidentno je, nisu napredovale. Pa nisu napredovale. Ne možete vi riješiti problem. Vjerujte time što ćete nekome dati gdje vi na sjeveru bukvalno nemate nikakvu privrednu aktivnost. Upravo. Ovi porezi su vezani za privrednu aktivnost. Ako nemate privrednu aktivnost, ako se ne otvaraju nova radna mjesta, ako se ne otvaraju novi pogoni, ako se ljudi ne zapošljavaju, To su prihodi koji su vezani za prihode, za dohodak. To samo ime kaže, porez na dohodak. Znači, po više osnova, evo sad da ne nabrajam ovdje, to je 5-6 osnova, ali ako nemate jaku privrednu aktivnost, vi možete njima dati 100%, vi nećete ništa uraditi. Oni će dobiti možda par stotina hiljada eura više, niste riješili problem. A nama ste napravili štetu. Jedan presjednik, oprostite Slavko što se nas prekinuli, jedan presjednik opštine ovaj, se Sjevera, tad u tom periodu kad su bili ti pregovori sa Ministarstvom financija i kad su kažu, ok, dajte mi 100%, ali 100% od ništa je ništa. Tako I je. to je, Tako. to je to. Upravo Zinjala to, se što to, su... je, to je problem. Jer vi na ovaj način nećete riješiti problem severnim opštinama. Ja bih volio, vjerujte, niko u Budvi, ja mislim da ne postoji taj ko ko ne, ne, bih volio na bilo koji drugi način da se nađe, da se nađe način da se tamo investira, da se investira u pogone, u privredu, da se nešto stvara, jer bez stvaranja nove vrijednosti, vjerujte, ovo je samo, kako da vam kažem, generalno zadnjih godina mi prebacamo i šupljeg u praznu. Ništa se ne dešava konkretno. Mi nismo stvorili novu vrijednost i to je osnovni problem. Mi smo u Budvi. Ovo sve što se dešava u Budvi, Znate, ja sam dugo u Budvi i radio i upravi prihoda. Mi smo odavno imali jednu strategiju koja, strategiju po meni dobru, da smo išli sa nižim porezkim stopama lokalnim. Na taj način smo privlačili investicije. Naravno, razvijao se turizam. Turizam je noseća grana trenutno u Crnoj Gori. Budva je e, kao grad koji donosi 50% turističkog proizvoda. Znači, Budva je značajna za, za, za Crnu Goru. I ja samo želim ovim putem i apelujem bilo bi jako dobro da nas makar konsultuju, jer mi smo neko ko donosi novac ne samo za grad Budu, nego donosimo značaja novac i budžetu države Crne Gore. I mislim da bi bilo korektno makar da taj da tako našem, da li je to direktno ili preko zajednice opština, nije bitno. Zajednica opština je nama zaista, ja ne mogu reći uvijek iz nekog mog iskustva, tu je koleginica Žana, može to i da potvrdi, uvijek bila neki način tu na ruku da nam pomogne da nas... Mi ste partneri. Način partneri smo. Tako je. Ali, ali vjerujte, država mora malo da ima više senzibiliteta za neke stvari, pogotovo kad se ove stvari ovako rade. Jer vi donesete budžet i onda vam odjednom neko kaže sad imate manje para. Vi ste isplanirali nešto. je loše nešto. kada vam to kaže neko sa vrha države. Tako je. Odnosno država. Tako je. Vi, vi ste planirali te aktivnosti već. Vi ste planirali novac. I automatski imate za, dio koji vam se zakita zakit, možda na ime e, na je. račun kapitalnih investicija. Tako je. Pa, pazite, mi, mi naravno iz poreza se uglavnom finansiraju tekuće aktivnosti, ali iz poreza se mogu finansirati naravno mi smo i u dosadašnjem dijelu u značajnoj mjeri vraćali dugove, vraćali neizmjerene obaveze upravo iz poreza zato što smo imali dobru naplatu Ja bih tu evo pohvalio javno i moje kolege iz uprave lokalnih javnih prihoda koji zaista dosta dobro rade svoj posao, ali to ne znači da, da možete da kažete sad oni imaju para i skinite im 10% i nema veze, oni mogu izdržati. Mislim da to nije način. Da, i Absolutno. možemo da zaključimo jednostavno Ako... da ovaj zakon nije primjenjiv. U prilog tome govori i podatak da je ministarstvo, aktuelno ministarstvo financija, najavilo izmjene i dopune i ovog zakona. U kom pravcu oni o tome razmišljaju, ne znamo. I da li su prepoznali ove probleme o kojima sada govorimo, ni to ne znamo. Znači čekat ćemo u budućnosti šta će se dešavati. Ali znamo da će zajednica opština uh, imati radnu grupu koja će biti dio uh, uh, učestvovati u izradi tih izmjena i dopuna? Pa jeste. Zajednici opština i Ministarstvo financija nedavno se obratilo. To će biti radna grupa Ministarstva financija koja, će biti, koja je sestavljena. U stvari, evo nedavno smo dobili i to rješenje o formiranju radne grupe se stavljena od predstavnika Ministarstva financija, mislim da su da Ministarstvo javne uprave, predstavnika opština i predstavnika zajednice opština. Ono što će biti, inače način kako zajednica opština funkcioniša jeste da se nijedna odluka, nijedan predlog prema bilo kojom ministarstvu nije bez prethodne konsultacije s opštinama. Ono što će biti naš stav i ono što će zajednica opština potencirati jeste da se u zakonu a, unesu odredbe koje će a, štititi opštinu upravo od ovakvih stvari kakve su se desile sa a, zadnjim izmjenama zakona o finansiranju. U tom smislu m, želim da, da vas informišem da je zajednica opština, odnosno upravni odbor zajednice opština a, kraj, m, u trećem mjesecu prošle godine, pripremili i inicijativu za izmjenu tadašnjeg zakona o finansiranju lokalne kojom je predviđa, kojom smo predložili da se u važići zakon o finansiranju lokalne da se unesu odredbe kojim će se propisati obaveze države da nadomijesti prihode opštinama koji su nastali usled ukidanja određenog prihoda ili njegovog umanjenja, odnosno, odnosno usled uvećanja rashoda opština zbog propisa koji su donijeti protivno, protivno interesima lokalnih samuprava. Mi smo tu inicijativu dostavili od poslaničkim klubovima tadašnje skupštine, tadašnjeg saziva Skupštine Crne Gore, dostavljene Ministarstvu financije i to nismo imali nikakvih još uvijek ali nikakve povratne informacije u odnosu na to. I to će biti ono što će biti, što će biti suština na, naših zahtjeva svakako prilikom uh, rade u radnoj grupi. A naravno, očigledno je da uh, treba preispitati i na kriterijume vezane za način korišćenja sredstava egalizacijonog fonda. Uh, u tom smislu prvenstveno mislimo na indeks razvijenosti opštine jer imate uh, i, i, i možda na ne nekakav transparentniji način, uh, možda neki transparentniji način uh, rada samog egalizacijonog fonda. Uh, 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 ono što je interesantno uh, kad je egalizacijoni fond u pitanju, naravno za ovu godinu, jeste da primjena tih kriterijima, odnosno vjerovatno nekorektnih, ne ajde kažem, podataka je dovela do toga da uh, ove godine uh, imamo i opštinu Bar koja je korisnica uh, sredstava Eglezicijnog fonda što je, mora, mora se priznati, uh, izvjesan nonsens. Zbog toga to su sve nekakve stvari koje, koje je potrebno, potrebno ovaj, novim zakonom preciznije definisati. Da, to je ono što je upravo i gospodin Đukanović i kazao. Treba pitati lokalne samouprave, treba pitati zajednicu opština, treba osjetiti i oslušnuti. Jer očigledno da niko gore u centrali ne zna bolje situaciju nego u opštinama Možda... od onih koji su na lokalu u U, u tome. A možda, možda evo, Pokušat ću da skratim, možda je naj, naj, najopisniji primjer kako opštine i zajednica opština nisu konsultovali upravo ovo što je kolega i pomenuo, Granski kolektivni ugovor za oblast upravi i pravosuđe, Granski kolektivni ugovor za stambeno-komunalnu oblast. Ti ugovori su potpisani sa reprezentativnim sindikatom, a da prethodno niti, opštine, niti opština niti zajednica opština nisu ni konsultovane da... Evo ne znam, mi smo, mi smo nekako kroz medije saznali za, za Granski kolektivni ugovor za stambeno-komunalnu oblast. A, kao zajednica opština smo tražili prošle godine kad smo negdje neformalno čuli da se, da se a, radi na Granskom kolektivnom ugovoru za oblast uprave i pravosuđa. Tražili smo da budemo uključeni, nismo bili uključeni. I eto, to su vam primjeri koji, koji svakako zahtijevaju. To je primjer loše prakse. Svakako. E primjer loše prakse koji u mnogom otežava posao? Apsolutno. Evo, koleginica Žana, to smo pomenuli, po pitanju granskog kolektivnog ugovora, ne bih sada da to još obrazlažem dalje, ali to je svakako uticalo da vam napravi problem da vi morate na neki način da nađete te pare. Jer vi morate obizbjediti, moramo poštovati zakon. Povećanje zarada zaposlenima je. iziskivalo to je naravno opštinu budva i izmjene izdatak, u budžet. Znate? izmjene u budžetu. Mi smo to morali, naravno, kroz rebalans budžeta da... Da, ovaj, da... da da... neki način ispeglamo i da, da riješimo problem. Ali, znate kako, ove stvari treba da se rešavaju ili makar da se na neki način primjera tih zakona koji utiču značajnije na, na budžete opština, da se makar odloži vremenski za period da se mi možemo pripremiti da primijenimo te zakone još jedna zamjerka jeste upravo Absolutno. to da uh, u pripremi, odnosno implementa, implement, za implementaciju tako zakona, je. niko od vas nije dobio nikakve savjete ili tako instrukcije. Je, tako je. Ja ću reći još jednu stvar. Malo mi je to čudno i moram to reći. Ne, ne sad, evo, nije, ne kritikujem, nije cilj kritika sama kao kritika. Ali mi u Budvi imamo i poslanike koji su iz Budve, imamo ljudi u vlasti koji su na visokim pozicijama, niko se nije oglasio. Što je vrlo interesantno. Ali koji su podigli ruku... Tako je, koji su podigli ruke u državnom parlamentu. Oni koji su izglasali ovaj zakon. Tako je. I glasali su protiv svojih građana na neki način. A ti su i građani delegirali da budu u tom parlamentu. Tako? Da. Ja bih samo volio da, da svi se ponašamo makar u nivou, da tako kažem, principijalno. Jer ipak smo mi ovdje građani budve i treba da se borimo svi za bolji budžet budve. I za bolji budžet, naravno, i država će dobiti, opet kažem, jer budva je finansijski potentna opština. I što više budva prihoduje prihodovaći i država. Znači, država sigurno neće tu ništa izgubiti, može samo da dobije. Ali mislim da bi bilo korektno zbog, zbog komunikacije, da li će to biti, opet kažem, direktno ili preko zajednice opština, nama je potpuno nebitno. Mi imamo predstavnike u zajednici opština. Važno je da se čuje vaš glas. Da se čuje naš glas, da učestvujemo u tome, da damo i mi neke svoje ovaj, uh, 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 predloge. Jer evo, ja ću, ja ću vam reći, ja sam od 2008. 2009. dao predloge To postoji. Mi idemo ka Evropskoj uniji. Svi pričamo o Evropskoj uniji. Puna su nam usta Evropske unije. Ali kad treba da primijenimo neke prakse koje su u Evropskoj uniji, onda Vlada naša žestoko bježi od toga. Svaka. Evo sad i ona prije koja je bila i ova. Sve vlade bježi od toga. PDV je najlakši porez za naplatu. Vjerujte, daleko najlakši. Opštine nemaju ništa od PDV-a. Samislite kad bi Budva imala makar neki procenat PDV-a koji se okrene u Budvi, koliko bi budžet Budve bio bogatiji. I koji je 21%. Koji je 21%, tako je. Vi tu praksu imate u razvijenim državama. i Francuskoj, Njemačkoj, da ne navodim drugo. Gdje imate čak tri nivoa vlasti. Imate znači, centralni nivo, pokrajinski nivo i opštinski. I pokrajine i opštine dobijaju dio od, od PDV. Niko o tome ne priča. Evo ja ću javno da pričam, imam pravo, mogu da pričam, nemam nikakav problem što se toga tiče, to sam pričao i ranije. Ali vjerujte, moramo do, doći do toga da shvatimo da je, da je porezki sistem Crne Gore bitan za svakoga. To je jedinstveni sistem. Evo najavljuje se fiskalna strategija. Mi nemamo pojma šta će se dešavati. To je izmjena čitavog seta porezkih zakona koji će se sigurno ticati i opština. Moraju se ticati opština. Mi nemamo pojma šta se dešava. Mi nemamo pojma Evropa sad. Oni su izglasali. Niko nema pojma šta se dešava sa Evropom sad dva. Nemamo pojma šta se dešava sa fiskalnom strategijom. Ja samo molim da bilo, apelujem, evo ne znam, ne znam koji drugi izraz, mekši da nađem, da nas makar konsultuju, pitaju, jer i mi treba nešto da radimo, mi treba to da primjenjujemo, nemamo nikakav problem da se razvijaju opštine na sjeveru, apsolutno podržavamo sve to, ali dajte da to radimo na jedan način. Ali koje... da to ne bude na uštrb Tako je. opština koje su, Tako je. isto možemo reći u nekom razvoju. Tako je. Budvi mnogo toga infrastrukturno nedostaje. Tako Priča je. se o zaobilaznici. Tako vlada je. nije prihvatila, vlada nije to odradila. Tako. A to je žila kucavica, to je neophodno ovoj opštini, to je neophodno državi. To je, je krucijalno da da bi se upravo razvio i turizam. Da bi se razvio turizam, mi imamo problem. Vi znate koji je problem? Samo doći, evo to to vam sve svi turistički poslanici koji se bave turizmom u, u Budvi kažu da vam treba od aerodroma do Budve dođete dva 2,5 sata u sezoni. To je nekih 20 km. To je zastrašujuće, vjerujte. Da 20 km prelazite za 2,5 sata. I onda očekujemo, da očekujemo, e sad, opština Budva, ajde, oni imaju para, oni mogu. Nije to tako. Znači, nije problem. Ja opet kažem, nismo ni na koji način da, da to kolege iz sjevernih opština svate mi se ne bunimo zbog toga, nego jednostavno nam je malo taj odnos države prema nama, Uvredljiv. Uvredljiv zato što ipak, pa pitajte nas, uzimate nam, uzimate nam prihode, pa makar nas obavijestite da ćete nam ih uzeti. Pa da mi možemo da se pripremimo, pa ćemo možda korigovati mi nekakve naše planove, pa ćemo odustati od nekih projekata ako baš moramo, nije ni to problem. Ali ako će to usloviti nešto bolje, ako će to dati bolji rezultat, ali ja se bojim da to ne daje rezultat. E upravo koleginica je rekla kakav je stav Sivernih opština da smo mi pomogli sjeveru, pa ajde da kažemo, evo, pomogli smo sjeveru, razvit se sjever, pa ćemo opet imati nekakvih benefita, pa će možda ti ljudi sa sjevera se spuštiti na primore, pa ćemo pojačati generalnu potrošnju, pa će opet i nama se to na neki način vratiti, razumijete? Ali to se ne dešava. Nama se samo dešava da se građani sa sjevera doseljavaju u primorski region. Upravo iz razloga zato što ne mogu da nađu svoju egzistenciju na sjeveru. Da. I opterećuju uh, opet Primorski, primorske opštine. I da kažem Podgoricu tu kao ajde, središnji, dio, središnji dio Crne Gore. Capital centar, rekli bismo sve su pare tamo. Tako Kapital je. je tamo. Tako je. Ali kako se raspoređuje, to je ono što je problematično. Je. E pa sada, da vidimo šta na ovu temu kaže bivši sekretar za financije u opštini Budva, Petar Ođić. Muzika Jasna je intencija donosioca zakona da bi jedan dio sredstava trebalo prenijeti sva južnih i centralnih opština na sjever. Međutim, radi se o pareksans-diskriminatorskom zakonu, jer ni vlada, ni Skupština ne mogu tretirati opštine unutar Crne Gore sa različitim arfinima. Prije svega, mislim da se na ustrb prihoda sa Primorija i iz Podgorice centralnog, centralnog dijela jedan dio novčanih strestava prenosi sjevernim, sjevernim, opštinama. Sve bi to bilo dobro da nije u pitanju, kažem, diskriminatorski zakon i da već ne postoji egalizacioni fond. Ja ću posjetiti da opština Budva u proteklim godinama je izdvojila desetine miliona eura u egalizacioni fond koji služi kao namjena za razvoj opština koje nisu dovoljno razvijene. Prije svega tu spadaju opštine, opštine sa sjevera. Znamo i da je prećenik Crne Gore Jako Milatović vratio taj dokument na doradu. Tako je. Ono, ono što moramo na, znati da je to Ustavom za garantovano pravo predsjednika države da vrati neki zakon na doradu. Jedna od najvećih sugestija je bila da je on diskriminatorski i da nema dovoljno procijenjene finansijske efekte i kako će se oni odraziti u budućem periodu. Ono što je još jedna jako bitna činjenica, a koja je onako možda, možda i najbitnija, eh, zakon je donesen eh, posle već usvojenih svih budžeta lokalnih eh, samouprava koje su svoje budžete planirale po starom eh, zakonu. Što to znači? Znači da su opštine već planirale ta određena sredstva u svojim eh, budžetima i vi naknadno idete u izmenu dopunu eh, zakona. Samo na opštinu Budvu, eh, Budva ovaj eh, zakon eh, skraćuje nekih otprilike 3 miliona 3 miliona eura. Vidjeli smo da je u Podgoricu to mnogo mnogo više. Ovaj zakon se ne odnosi samo na porez na dohodak fizičkih lica, već automatski utiče i na ostvarenje prireza koji je takođe sopstveni prihod, sopstveni prihod lokalnih samouprava. Nije bilo potrebe da se ovako, rekao bih, bez neke dodatne analize ulazi u prekrajanje prekrajanje ovog zakona i samim e, tim e, naruši, rekao bih, e, balans unutar, unutar lokalnih samouprava. Da. Da li to u stvari znači i oslikava nesposobnost vlade u jednom momentu koja je pribegla ovakvom jednom rješenju koje evo vidimo nije popularno i koje će dugoročno biti na štetu lokalnih zajednica jer upravo to što kažete diskriminacija da sjever treba da se razvije u jednom momentu kada smo shvatili da je jug i središnji dio razvijeni ukazuje da jednostavno ti problemi postoje ali i činjenica je da su razvijene opštine, narođito se primorja, značajna sredstva izdvajala u državni budžet, da im se to nije vraćalo kroz kapitalne investicije i projekte i da je situacija, možemo slobodno reći, vrlo loša. Iako imamo gradove koji su bogati, da uslovno kažemo, infrastrukturno su vrlo siromašni na jugu zemlje. Pa, pazite, niko ovdje ne spori da treba dodatno pojačati ulaganja u sjever. Samo ovo nije način. Vlada ne može ad hoc promjenom zakona gasiti požare onamo gdje, gdje se u momentu, u momentu pokažu. Znači moramo imati sistemsko rešenje ovog, ovog problema ovog problema. Svakako jedan od načina je egalizacioni fond. Da li je trebalo povećati izdvajanje u egalizacionom fondu ili naći neki drugi modalitet, to je na vladi, ali ovo je najgore rešenje koje se moglo, koje se moglo izabrati u ovom momentu. Pomeni. Zaboravili smo da pomenemo Bilo je mnogo spinova prilikom donošenja ovog zakona da je država ustupila lokalnim samoupravama Uh, porez, uh, porez na promet uh, nepokretnosti. Nije istina, uh, porez na promet nepokretnosti je svakako bio uh, uh, prihod lokalnih samouprava, znači opština Budva je na primjer uh, dobijala uh, 80% tog uh, tog poreza, 10% je dobijala država i 10% je išlo uh, u egalizacioni uh, fond. Ono što su oni uh, rekao bih navrat na nos u, u, uradili, prepustili su uh, cilokupni proces naplate poreza uh, na prometne pokretnosti lokalnim samupravama i uh, ja mislim, moje, moja slobodna procjena, možda griješim, uh, doveli do potpune uh, konfuzije u lokalnim uh, samupravama. Ja bih uh, volio da i večerašnji gosti, ukoliko imaju podatke, uh, iznesu koliko su opštine uopšte naplatile od tog poreza. Po nekim mojim informacijama dosta opština ošte nije počelo da naplaćuje jer donošenjem zakona su dobili u, ruku, u ruke vruć krompir bez prethodne obuke, bez prethodne konsultacije sa zajednicom opština bez adekvatnog načina za, za, za naplatu. To je do sada, da ponovimo, bila nadležnost poreske uprave, državne poreske uprave i to je sada prepušteno na naplatu lokalnim samoupravama. Ne kažem da je to loše rešenje, mislim da lokalne samouprave mogu i trebaju da naplaćuju ovaj porez, međutim mora biti adekvatna priprema i jedan prelazni period kako ne bi došli do ovog do ovog lufta jer po nekim mojim procjenama još uvijek nije nisu otpočele opštine da naplaćuju ovaj ovaj prihod A kao što kao što sami možete svjedočiti prodaja nepokretnosti na cjelokupnom primorju se odvija više nego planiranom dinamikom i postavlja se realno pitanje da li će opštine koje su dobile ruč krompir uspjeti da naplate prihod koji su već planirali svojim budžetem. Evo, rekli smo i da je već najavila vlada da će Ministarstvo financija raditi na izmjenama i dopunama i ovog ovakvog zakona. E sada, šta možete da kažete koliko su rezultati popisa bili značajni ili koliko će u tom dijelu Kada se, bude, kada se budu radile izmjene i dopune zakona o finansiranju lokalnih samuprava, biti primjenjivi i e, značajni, jer da ne bude da se radi o popis, eto reda radi, već jednostavno e, rađenje da bi se e, radilo na strateškom razvoju ove države, da posluže kao nešto što je e, znači polazna osnova za razvoj države. Da li mislite da će se ta, e, ti podaci koristiti onako kako bi u stvari i trebalo da budu validni, da budu jednostavno osnov za sve što se razvija i radi. Pa u nekakvim neformalnim razgovorima koji smo imali sa predstavnicima Ministarstva financije upravo na ovu temu o kojoj govorite i budućih izmjena za samog zakona o finansiranju lokalne samouprave, upravo je to jedan od izazova koje će valjati riješiti na pravi način. Uh, u prvom redu mislim na pitanje egalizacijonog fonda uh, i raspodijel ovih sredstava, budući da ćemo sad imati uh, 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 podaci sa kojima je Ministarstvo financija do sad bratalo su prije 10. 12. godina. Sad imamo mnogo uh, uh, realniju sliku, odnosno mnogo manje uh, stanovnika na sjeveru države. Ti stanovnici su, uh, većina tih stanovnika je došla u Primorski i Središnji uh, region. Sami ti će pokazatelji razvoja ono, prema važećim zakonskim rešenjima sjevera biti drugačiji, da kažem, napredniji nego kakvi su stvarni. I to će, to će zaista zahtjevati jednu, jednu do, neka dodatne analize, dodatne, dodatne uh, konsultacije sa svim zainteresovanim stranama uh, dok se u, utvrdi uh, samo zakonsko rješenje. Pitanje razvoja opština na sjeveru je Evo, ne bih da ponavljam, ali stvarno sistemski problem koji se mora a, rješavati a, si, sistemskim pristupom a, svih a, aktivnih sudionika četavog procesa. S druge strane, utvrditi način, ovako malo i kroz komentare kolege Hočića, ovo vezano za porezno dohodak fizičkih lica i pripadnost ovih prihoda, samo jedna mala napomena, mislim da se, neće ni sla, da se Slavko sad neće složiti sa mnom, porezno dohodak fizičkih lica je ustupljeni prihod, nije to prihod opštine. To je nešto što država daje opštinama. A, tako da a, ne možemo govoriti da je to sopstveni prihod opštinama. To je nešto što se ustupa a, i u tom smislu a, kažem da će tu biti dodatni izazov u samoj koncepciji samog zakona o finansiranju lokalne samoprave. Ja vam kažem, ono što će biti a, a, stav zajednice opština a, i a, a, to će biti da, se ne, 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 da ne dolazi više do situacija kakvih je ovak, kakvih, jer nije bilo, a naravno ono čemu ćemo težiti jeste kao i do sad konsultacija. Prvo konsultacija s opštinama i onda taj nekakav zajednički stav ide prema ministarstvu. Da. Što vi kažete, Slavko, čemu će služiti popis i, i koliko je u stvari značajno da, da podaci iz popisa budu primjenjivi prilikom izrade buduće strategije razvoja? Pa evo da iskreno da vam kažem, mene, mene apsolutno Slijedu događaja koju je vlada pripremila, pripremila apsolutno nije jasno. Prvo, koliko sam shvatio, kolege iz Monstata su rekli da će za nekih pola godine, tako, tako tamo polovinom godine, tako. biti poznati konačni podaci popisa, da, da znamo tačno koliko u kojoj opštini živi ljudi koji stalno žive u tom gradu i tako dalje. Što će nama biti parametar upravo ovo što vi kažete, da znamo koliko ljudi živi u kojoj opštini. Na osnovu toga će se praviti, prepostavljam, i strategije i fiskalne i tako dalje. Međutim, vlada sad kaže da će u aprilu, po nekakvim informacijama koje sam ja pratio iz medija, da oni planiraju u aprilu da, da pripremaju fiskalnu strategiju. Da će ona biti objavljena. Onda mi nije jasno. Sad što pravimo fiskalnu strategiju u aprilu, a podatke iz popisa... Još uvijek nismo. nismo, nemamo ih. A, razumijete, znači to je potpuno, ja zaista ne znam, možda Ja pokušavam zaista da, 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 da ukapiram o čemu se radi. A pa to je to, treba uhvatiti malo znači, ritam i ovaj pratiti. Ovo što je rekao kolega Odžić, potpuno se slažem. Apsolutno, sistemski mora da se riješi pitanje. Ne možemo rešavati probleme od danas do sjutra. I ad hoc. I ad hoc. Apsolutno problem sjevernih opština nećemo riješiti što ćemo im dati stotinu ili dvijesta hiljada. Evo ja sad gledam iz egalizacijonog fonda, znači oni sad dobiju novim izmjenama 89% od poreza na dohodak, od države, evo. ustupljeni prihodi, slažen se. Nije to sporno. Mislim da kolega Odrić nije mislio uh, sobstveni prihod u smislu, nego jednostavno to jesu sve ustupljeni prihodi, ali su ustupljeni. Ako su ustupljeni, onda ako ste nam ih dali, onda ako nam ih dajete, dajte Nemojte da znamo koliko dobijamo. Jer elementarno je da znamo koliko dobijamo. Ne možete reći e, sad, mi vam sad dajemo 50%, pa šutra ćemo vam Jer imamo neđe drugo problem da 30% ili 20%, jer onda kako mi da planiramo naše prihode, kako Tako da mi planiramo naš budžet razvoja naše grada, Na osnovu čega? Ja se samo pita, pošto mi težimo ka EU, ja sam eto sticajem o komu bio i na obukama vezani za programsko budžetiranje. Mi kad dođemo na, na, na programsko budžetiranje, baš bih volio da vidim kako će vlada voditi fiskalnu politiku. Jer fiskalna politika ne smije da bude predmet uh, nekakih političkih ucijenjivanja i kupovina i tako dalje i tako dalje. To mora da bude, ako se radi strategija na duži period, i da, to, da, da mi imamo stabilne poreze, ako mislimo da će neki investitor da dođe da ulaže u Crnu Goru, a da on gata da li će mu šutra porez biti 5% ili 15%, pa će se oni šetiti, a e, nećemo, no, sad ćemo 12%. To je neozbiljno. Tak. Mi smo kao država neozbiljni. Ja bih volio da mi budemo zaista da da znamo da možemo da planiramo jer mi kao opština smo na taj način e to je uskraćeni ta reč, da znamo ako, da planiramo samo da, znamo to da je planiramo. Mnogo važno. to je suština stvari jer ako ako ćemo da idemo vi kroz programsko budžetiranje imate e, srednjoročno budžetsko planiranje na tri godine koje morate da uradite ako ćemo da idemo kao ako nećemo dajte da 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 bar jednom utvrdimo neku matricu ili nekakav put kojim U. ćemo da idemo i da svi znamo da idemo u tom smjeru i da se prema tome prilagođava. Ovako, od danas do sutra mijenjanje izmjene zakona, prije svega obma da vam kažem, i to novo najavljivanje izmjena zakona. Zašto ćete mijenjati zakon o porozinu dohodak i izmjene zakona praviti nove ako radite fiskalnu strategiju? Pa, čitav, to je to. Svih u u tako kratkom zakon. roku, Razumijete? toliko izmjena. To no, e, prvo, u praksi to nismo imali ranije na ovom nivou. Ne kažem da nam je bilo sjajno, ali je postojao neki... Je. E, znao se i postoje kontinuitet. Tako je. E sada, e, u kratkom roku, za nepunih godinu dana, raditi na izmjenama jednog zakona, e, to je ono što nije dobro. Znači, nekome ga prilagođavamo. Pitanje je kome? Da li ovom narodu u ovoj državi izvjesno je da ne? Zato što ta neka, e, ako lokalna samouprava nije imala glas kada se odlučivala o njemu, jasno je da nije na dobro naroda. Ali kome je ovo dobro i zašto se... Nezavisnosti lokalni samouprava. Upravo i da li se otvaraju vrata za neke nove druge priče ako se stremi ka Evropskoj uniji, odnosno Ne vjerujem da su zakoni Evropske unije ovoliko fleksibilni i da ovoliko sigur, često se mijenjaju. Ali je potrebno tako, i bez Evropske unije da nama budu dobri. Tako. Aj, ovako svima su nam usta puno Evropske unije, a ono što treba da znamo da je da će ulaskom u Evropsku uniju 70% Evropskog zakonodavstva se implementira na lokalnom nivou. Ako uh, bude, imajući u vidu taj, uh, taj zahtjev Evropske unije, moramo voditi računa o tome. Kako ćemo tamo ako ne poštojemo sad u ovom momentu glas lokalnih samuprava? Ja upravo to želim da kažem. Problem nepoštovanja onog što je naše. Tako je. Osnovni princip je da su lokalne samuprave nezavisne. Samim tim što svaka lokalna samoprava se samostalno, da tako kažem, samostalno finansira. Nebitno je zakonom, je ja, naravno predviđeno da se da se postoje ustupljeni prihodi u dijelu poreza na dohodak i tako dalje. Ali to je potpuno normalno to je i u drugim državama, isto tako. Sačini nama da se razumijemo, nama vlada ne daje ništa, nego nam daje samo ono što je normalno da nam daje. Što je normalno, kažem, nije problem, ali dajemo da utvrdimo šta je to i da ne mijenjamo svakih polagodne ili godinu porezke zakone. Jer ispadamo i mi neozbiljni, i nama ljudi dolaze. Građani se žele s punim pravom. Sa to što, a mi jednostavno ne možemo da utičemo na to. Oni dođu, pa što mijenjate zakone? Sad ste promijenili ovaj zakon. Evo, ja ću vam reći konkretno, iz moje prakse znam to. Zakon o porezu na pokretnost koji je krucijalni zakon za lokalne samouprave. Mi od tog zakona, Uh, ovaj, prihodujemo, to je sobstveni prihod opština, prihodujemo najveći novac, znači nekih dvadesetak miliona. Imali ste izmjene zakona o porezune pokretnost koje, koje je Ustani sud obarao, ja mislim, dva puta. Koje su nama naprelo ozbiljne probleme, pogotovo u opštinama na jugu. Postojale su nekad kazene stope za objekte koji su trebali da se, da se završe u određenom roku. Ukoliko se ne završe, opštine primjenjuju kazene stope. Mi smo to primijenili u nekolika slučaja u opštini Budu. Nakon toga je Ustani sud poništio to. Mi smo morali ljudima da vraćajemo novac. To nisu mala sestva kada je u pitanju opština Budu, jer investicije u Budvi nisu tipa 50-100 hiljada, nego su milijonske. I to su ogromni iznosi. Vi znači opštine dovodite na neki način da mi ponašamo u skladu sa zakonom, a onda, onda vam Ustani sud poništi i ko plaća danak, plaćaju i opštine. Ne plaća država pače i opštine. I to je bio i to je bio jedan veliki veliki atak na lokalne budžete ukidanje uh, uredbe o kojoj kolega Slavka Slavko Tako. govori uredbe o bližnjim kriterijuma i za utvrđivanje tržišne vrijednosti nepokretnosti je uh, zaista ogromne ogromne uh, troškov izazvao izazvao opštinama. Opet kažem naročito na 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 jugu, u primorskom regionu, centralnom regionu. Ono što želim da kažem jeste svi negdje opštine prozivaju, a zašto opštine to ne rade, zašto opštine nisu vrijedne. Podsjetio me kolega Slavko na porez na nepokretnost. Ovaj porez je bio do 2003. godine prihod centralnog nivou, odnosno radila ga je porezka uprava. Tada je procenat naplate toga poreza bio 3%. Pogledajte koliko su opštinu među vremenu napredovali a svakodnevno se suočavajući sa velikim, velikim problemima vezanim za naplat ovog poreza. Ovo, ovdje, nego, ajde, opet bojim se da ne proširimo sad priču, ali ako ću vam samo reći probleme koje, sa kojima se opštine suočavaju sa ogromnim advokatskim troškovima usled podnošanja tipskih žalbi na, na, na porezka rješenja a, koja su nastala u suštini na osnovu evidencija nadležnih državnih organa, pa ako tamo postoji nekakva nekakva greška, ako se podnese žalba na takvo poresko rešenje, svaka takva žalba se usvoji, onda se pravo na advokatske troškove dodatno i problem dostave poreskih rešenja, sve su to stvari koje, koje, koje su zaista izazovne u ovakvim vremenima za, za opštine i valja izaći na kraj sa svim tim problemima. Sigurno. Ali evo, i ovo samo govori, pa ovako dok slušam, pa o zbiljnosti poreskog jednog sistema, koliko je to značajno, ali e, naravno i da ne treba da bude urušeno, da ne trebaju e, zakonska rješenja da budu ta koja su kočnica. E, to se već slažemo e, svi mi i vi i čuli smo i gospodina Ođića, a evo sada da čujemo i šta na ovu temu kaže e, bivši ministar financija Aleksandar Damjanović. Njega imamo u telefonskom razgovoru. Pa molim režiju da pusti snimak. Muzika Dakle, ja ću samo posjetiti da je uh, nužna uh, izmena i dopuna zakona o finansiranju lokalne samoprave i bit u vidu nekoliko tendencija koje kulminiraju sa preliminarnim rezultatima popisa stanovništva gdje se vidi uh, izuzetno loša slika apropo i ravnomernog regionalnog razvoja a i adekvat, adekvatnosti povredske politike vezane za finansiranje lokalne samoprave. Posjetit ću i da je tokom rada 40. vlade došlo i do određenih izmena zakona koje su rađene u dijelu parlamenta tada i tim zakonom je jednostavno za nekih 50 miliona evra uskraćena država u odnosu na izmene koje su napravljene, a bez konsultacije sa vladom. Prva stvar koja je definitivno da kažem, jeste da se na eventualne izmene dopune zakona koje su nužne, kažem, obrati pažnja u sudejstvu i vlade i parlamenta. Dakle, parlamentarne većine prije svega, kako ne bi došlo do kolizije pojedinih odredbi. Druga stvar jeste da se paralelno sa time promišlja i adekvatna poreska politika i eventualizme na pojedinih povredskih rješenja. Ovdje prije svega mislim na poreza nepokretnost. Posjetiću i da je 43. vlada donijela novo zakonsko rješenje čime je kompletan porez na promet nepokretnosti, dakle ne onih 80%, već sada 100% prebačeno od strane države lokalnim samopravama. Naravno, nešto o čemu treba razmišljati je zakon o regionalnom razvoju i očigledno neadekvatnim rješenjima koja nisu dovela do željenog cilja ravnomjenog razvoja sjevera tu treba razmišljati o poreskim olakšicama, posebno u dilu poreza na dobit i tako dalje. I još jedna stvar koja negdje zavređuje pažu jeste egalizacijni fond, odnosno kriteriju megalizacije i način na koji se finansiraju manje razvijene opštine, odnosno u onom dilu gdje prosto nisu nisu u nivou, u nivou razvijenih opština. Dakle, nekoliko, nekoliko stvari koje su indikativne i koje ukazuju na nužnost izrade novih zakonskih rešenja, s time što iz iskustva mogu samo da ukažem da to treba raditi u sadejstvu dakle, i vlade i parlamenta, a svakako i zajednice lokalnih samuprava, odnosno lokalnih samuprava koji se to i najviše tiče. Slika danas nije ista kao i pri desetak 15 godina. Crna Gora ima 25 lokalnih samuprava, uključujući naravno i glavni grad i prijestornicu koja je definisana posebnim zakonom, Sve to ukazuje da se negdje paralelno promišlja i ponavljam adekvatna poreska politika i ravnomirni regionalni razvoj i naravno zakon o finansiranju lokalnih samoprava koji u ovom trenutku zaista nije adekvatan. Mi vidimo da je 44. vlada ima novi resor, razvoj sjevera poseban dio. Znači, smatrate li da su to kroz taj razvoj sjevera namjere da se upravo ova politika i primjeni? Mislim da, mislim da to nije loše rješenje. Ukoliko naravno ispuni svoju svrhu, a to je da se zaista poseti velika pažnja razvoju sjevera. Kažem, popis nas je žestoko opomenuo, a puni rezultati popita će tek na to da ukažu. Naravno, nije dovoljno nastaviti sa projektom autoputom, o čemu smo naravno, imali konsenzus i u vlasti i u opoziciji. Sada ga imamo, ako se tiče prioriteta onoga što treba raditi. Treba tu mnogo drugih stvari da se, da se definišu. A posebnu dijelu i olakšica za investicije na sjeveru i načina na koji uh, negdje država sagledava, sagledava kompletnu podršku. Kapaciteti organa a, lokalnih samuprava, posebno porezkih organa, također nisu adekvatni i u tom dijelu država mora da da određenu podršku. Dakle, nije dovoljno supiti prihode lokalnim samupravama, one, one te prihode treba da naplate. Podsjetiću i na jedan određeni, jednu određenu, da kažem, kontradiktornost. A, katastare je u državnim rukama kao osnovna podloga poreza na nepokretnost koji u, u rukama lokalne samuprave. Tu također treba raditi na određenim izmenama i upodobljavanjem rješenja kažem, konzistentno je, konzistentno se ovdje najbitnija kako bi negdje i država, odnosno državni budžet iz koga se dio prihoda ustupa lokalnim samupravama i lokalne samuprave sa svojim sopstvenim prihodima koje moraju naplatiti i za koje moraju imati kapacitet da ih naplate, negdje došle u, u da kažemo istu ravan jer ovako na ovaj način na ovaj način očigledno očigledno postojeća zakonska rješenja nisu adekvatna i mi uh, imamo konstantno zaostanje jednog dijela lokalnih samoprava, odnosno nemogućnost da se i uh, elementarni prihodi koji pripadaju tim lokalnim samopravama na plati. Da li je 43. vlada u kojoj ste vi bili ministar financija prepoznala to da se iz bogatih koje ostvaraju najveći prihod uh, sredstva koja idu ka državi opet uh, u lokalne samouprave ne vraćaju? Da je malo dakle, kapitalnih dakle, redi se, projekata? Redistribucija redi tih sredstava jeste, jeste jedan od problema. E, onamo gdje takođe sagledavam e, određene nove mogućnosti jesu i kod e, koncesionih naknada. Tu takođe treba napraviti mnogo bolji link između države lokalnih samuprava, prije svega u dijelu e, mogućnosti lokalnih samuprava da identifikuju e, moment naplate koncesionalne naknade od strane države, onda onaj pripadajući dio koji vjerovatno može biti i veći, vjerovatno može biti i veći što se tiče lokalnih samuprava. Tu su konsultacije veoma, veoma bitne e takođe e, u jednom dijelu u jednom delu e, kapaciteta e, mi smo prepoznali potrebe potrebe da se e, podrže kapaciteti porifa organa kažem lokalnih pogotovo e, malih opština vi imate u Crnoj Gori desetak opština koje de facto de facto e, su fundirane na par ljudi koji se bave tim poslovima To je nemoguća misija kada treba naplatiti, ne znam, porez na nepokretnosti na, na, na nivou opštine i tako dalje, a imajući u vidu da je katastar u državnim rukama i da posluje sa ogromnim problemima poslednjih godina, sa nedostatkom kadrova i tako dalje. Dakle, e, govorim generalno o a, jednom a, ozbiljnom a, problemu koji zaista a, bez nekih floskula zahtijeva diše struki pristup dakle, i konzistentnu politiku i koordinaciju i države i zajednice lokalnih samoprava, i lokalnih samuprava, uključujući glavni grad i prisonicu, a svakako naravno i poreskih organa na nivou države, na nivou lokalne samoprave. To uh, traži da se uh, nova zakonska rješenja dobro promisle, da se dobro uh, uslade i da ne dolazi do situacija da uh, kao u radu vlade mi imamo de facto uh, svršen čin od strane parlamenta, pa se pojedini zakonskim rješenjima ovaj oduzmu prihodi e, državi, a ne napravi se e, uslovno rečeno model da ti prihodi idu onome kome treba. Čini mi se da je tada, a evo to treba provjeriti, glavni grad e, negdje je prihodao polovinu od tih prihoda koje je tada parlamentarna većina svojim rešenjima de facto uzela od države, iako nije bila namjera da to ide glavnom gradu koji je de facto najbogatiji u Crnoj Gori, nego da ta e, sredstva ili većina sredstava ode u opštinama na sjeveru. Kažem, neadekvatnost ih rješenja je dovela do toga. Volio bih da kada se dođe do novih rješenja, da ona budu zaista dobro testirana kako se ne bi dešavali ovakvi problemi. Da li mislite da je opština Budva u ovoj situaciji o kojoj smo govorili da se sredstva nisu vraćala opštinama za kapitalne projekte, da je opština Budva, lokalna samouprava, zakinuta? Ovdje se ne radi samo o opštini Budva. Radi se generalno o tome da jedan dio opština konstantno ima žalbe, kao što je opština Budva, da se zakida u odnosu na druge opštine, dok imamo konstantan pritisak opština sa sjever, odnosno lokalnih samuprava, ovaj, koje govore o nedovoljnim sredstvima i nepovoljnim kriterijama egalizacije. I uvijek negdje postoji taj problem. To se ne može rješiti ni apelima pojedinačnimi od strane lokalnih samuprava već zaista jedno jednom, jednom sinergijom i jednim ozbiljnim dijalogom kako bi se našlo najbolja moguća, moguća rješenja. Naravno, s druge strane imate i sami znate ozbiljne probleme kada, kada recimo dođu na naplatu a neki pod navodnicima rani radovi, jel tako, ranih vlasti, pa se desne neke arbitraži postupci u kojima se sudskim odlukama prosto 10, 15, 20 miliona skine sa budžeta opština, opština se potpuno blokira, o tome također treba da se razmišlja, to ne može biti samo problem tih lokalnih samuprava. Dakle, sijaset je tu, sijaset je tu problema izazova koje treba rešavati. Iz iskustva mogu samo da kažem da takve stvari moraju da se rade sinkronizovano i da negdje moraju da budu plo od promišljanja kako državnog parlamenta, odnosno vlade, tako i jedinica lokalnih samuprava, jer bez njihovog učešća i aktivnog djelovanja ne možemo doći do dobrih zakonskih rješenja Evo dakle, čuli smo bivšeg ministra financija šta kaže na ovu temu. Fokus je na tome da sinergija mora da postoji, da moraju lokalne samouprave da se pitaju, da mora da se donose kvalitetna zakonska rješenja, ali oprezno. Čuli smo i to. I poseban dio je ove koji se tiče činjenice da je katastar tu gdje jeste, u državnim je rukama, ali koliko je, zahvaljujući njemu, u stvari realno da prihodi po osnovu prihoda na nepokretnosti budu realizovani i ostvareni. Hoću li ja? Možete. Pa evo, mi imamo ozbiljan problem ovdje u Budvi. Kao što znate sa katastrom, on je bio i zatvoren. Koliko ja znam, jedno vrijeme nije su, su građane uopšte mogli ni doći do katastra više hiljada predmeta po nekakvim informacijama koje ima, možda, možda nisam u pravu, ali znam da ljudi imaju ozbiljne probleme kada dođu u katastar, da ne mogu da, da uknjiže svoje nekretnine do, do kojih su došli. To naravno i nama pravi problem, jer ako čovjek ne može da kada kupi nekretninu, tu nekretninu uknjiži za dvije, tri godine, onda sami znate koji je to problem za porez kupra. I to nije u pitanju, jer Budva je opština koja, u kojoj imate ozbiljan promet nepokretnosti. Znači, to nije opština u kojoj se proda na nivou godine 50 ili 100 stanova. Nego se proda više hiljada stanova, stambenih jedinica, lokala, nije bitno. Znači, imamo ozbiljan problem. Imamo ozbiljan problem jer ljudi kupe nekretninu, plate porez i onda čekaju katastar dvije, tri godine da uknjiže tu svoju nekretninu. Bez obzira šta je u pitanju. Onda možete da znate koji je nama problem, odnosno mojim kolegama u upravi lokalnih javnih prihoda koji to treba da evidentiraju i da zaduže onoga koja je vlasnik nekretnine. Kako će ga zadužiti ako on čeka dvije godine ili tri godine da uknjiži tu nepokretnost koju je kupio. Znači, apsolutno je gospodin Damjanović ukazao na jedan također ozbiljan problem na koji također opštine ne mogu da utiču, apsolutno koji je potpuno, da ne pričamo o investicijama. Evo, ja sticajem okolnosti, pošto smo uvezani zajedno s investicijama, vezani za plaćanje, za realizaciju, za m, radite ulicu. Kad radite ulicu, morate da izuzmete zemljište, da platite zemljište. Mi, mi imamo sad problem da ne možemo elaborate izuzimanja da, da uvjerimo u katastar, nego oni čekaju više godina. Kako ćete sprovesti investiciju onda? Znači, to su zaista ozbiljni problemi. I složeni. I vrlo složeni na koje je, opština apsolutno ni na koji način ne može da utiče. Apsolutno ni na koji način. Da ne pričamo o tome da smo imali situaciju da su sredstva koja smo deponovali na računu Ministarstva financija koji su bili vezani prilikom postupka ekspropriacije zemljišta kada izuzimate zemljište. To, to su posebni računi koji su otvoreni na koji se deponuju sredstva. Došlo je do promjene odluke vlade, organizaciji, Prebačen je katastar koji je bio u Ministarstvu financija i uprava za imovinu. Prebačeni su sad u drugom ministarstvu. I sad ti, ta sredstva tu stoje i to stoji tako. I sad evo, čekamo da se otvori neki novi račun. Jer sad novo ministarstvo je preuzelo pod sobom, je li tako, ministarstvo uređenja prostora preuzelo je, znači došlo je do izmene organizaciji. Opet mi trpimo, da kažem, trpimo određenu štetu zbog organizacije u okviru vlade. Da. Nova. Ima se utisak da je nova vlada mnogo nekih promjena napravila, mnogo nekih rezova, da tako kažemo, koji faktički nisu opravdani, nisu realni da kažem i koji upravo, su izazvali probleme. Evo, upravo što, što su rekli i moj kolega Ođić i gospodin Damjanović, su stvari koje, koje upravo i sva ova emisija, mislim i ja i koleginica Žana, apsolutno ćemo se složiti s tim. Šta je poenta? Poenta je da moramo da shvatimo da smo svi jedan sistem i da moramo da funkcionišemo, da moramo da se dogovaramo, da moramo da pravimo kada se rade zakonski projekti, da, da, budu, da budemo svi uključeni, da oni budu inkluzivni, transparentni. Evo pričamo o transparentnosti i inkluzivnosti. Puna su nam usta toga, ali nešto ne vidim u praksi da se to tako poštuje. Vjerujte, tako se donose nekakve nagle elektronske sjednice pa se to nešto promijeni. Pa mi samo eto, iz sredstava javnog informisanja dođemo u situaciju da nas neko obavijesti. E pa da li, je, da li je stvarno to tako da vi informacije dobijate iz sredstava javnog informisanja pa, evo, nažalost, je, i da ih biljete... ne imate pisanom obliku ili bilo kakvom drugom? A, je, je, postoji, postoji odrebe sistemskog zakona lokalnoj samopravi koja, koja kaže da su svi organi državne uprave prilikom pripreme nacrta odnosno predloga zakona dužni da a, zakon strategiju, što god bilo, dostave opštinama i zajednici opština u roku koji ne može, i omogući izjašnjavanje, kako bi se omogućilo izjašnjavanje na, na te tekstove, u roku koji ne, mo ne može biti kraći od 15 dana. Ono što je činjenica da se, da se da ja nekako sa nivoa zajednice opština mogu reći da se dobar dio tih nacrta i predloga zakona ajde možda malo više pod uh, sugestijom sekretarijata zak zakonodavstva, jer kad taj predlog zakona, odnosno nacrt zakona dođe do uh, sekretarijata zak zakonodavstva, oni im, on im traže, aha, gdje vam je mišljenje opština, odnosno zajednice opštine, i onda oni nama dostave to na mišljenje, međutim ti rokovi budu vrlo kratki. Umjesto tih 15 dana bude to par dana, do, do 4-5 dana i onda mi pokušavamo da napravimo tu komunikaciju sa našim članicama i da u tom da u tom vremenskom periodu sublimiramo te sugestije i da takve dostavimo nadležnim organima. Uspješnost prihvatanja tih zahtjeva ne mogu cijeniti svakako onako pozitivnim, kao što sama emisija o tome govori, ali Evo, nadam se, nadam se da će period koji je pred nama o, o, demantovati o, ove, ove naše izjave iz pa emisije. I, I ovu smo uh, emisiju pokrenuli upravo u tom smislu da bismo uh, upoznali građane, ali i da bismo vidjeli sa kakvim se vi problemima susrećete u radu. Uh, da li je bilo ovakvih problema ranije uh, kada govorimo o zakonskim rješenjima i njihovoj primjeni? ili je ovo sada nešto novo i Ma, da kažete da se stvarno to... ne snalazite? Ma ne, u suštini, u suštini vam je uvijek taj, ta nazov je borba između centralnog i lokalnog nivoa. Lok, opština hoće više za sebe, država hoće više za sebe, pa na pola puta gdje se nađu. <laughs> ja ću vam reći jednu stvar. Prethodne vlade su, ja moram priznati, evo dugo sam pa znam, imali su taj, da kažem, osjećaj da daju te rokove istina uspješnost inicijativa je bila mala vrlo što s toga tiče znači oni su ajde da tako kažem možda bili malo lukaviji od ovih sad da kažem vlada oni su vam dali rok da vi imate rok da pišete ovaj primjedbe na zakone ali obično te primjedbe nisu usvajali odnosno on, one su negdje e, ignorisane ali makar su vam dali eto to da, da vi kažete ne slažemo se pa eto ja opet kažem dajte nam makar mogućnost da se mi izjasnim makar da se izjasni i da znamo šta nas čeka, pa ćemo se mi prilagođavati onome što imamo. Prosto to je apel. Ja ne kažem ove vlade sad vjerovatno radi se o ljudima koji su ajde da kažem možda i mladi i, i ovako da kažem brzi, pa oni misle da je to ali loš je način. Vjerujte, ništa nećemo mi postići ako budemo radili ovakve stvari, ovo su vrlo ozbiljne stvari. Vjerujte Fiskalna strategija. Ja se naežim pri samoj pomisli kad neko kaže fiskalna strategija. Znate li šta je to? U državi u kojoj uh, nemate mogu mogućnost uticanja preko, preko monetarnih vlasti zato što imate EUR koji kontroliša Europska centralna banka. Znači vi nemate mogućnost tu nešto posebno da djelujete po pitanju monetarne ekonomije. Znači možete jedino uh, putem fiskal fiskalne ekonomije da djelujete na bilo što, na privredu, na ekonomiju, u vašem gradu, u državi, nebitno je. Ako vi nema, ako taj instrument se radi na vrat na nos, bez dobre analize, bez dobrih podataka, evo sad pričamo o katastrofi. I bez procjene potreba. Bez procjene potreba, ovo što smo pričali, ako nemate popis, ako nemate tačne podatke, koliko ljudi živi na u određenoj opštini, ako nemate katastar nepokretnosti uredan, tačan, ažuran, da znate koliko postoji objekata, koje su ulice i tako dalje, da ne pričam sad, mislim ovo je tema kojoj posebna emisija treba da se organizuje vezana za za ove stvari. Vjerujte kako ćete uraditi vi analizu onda adekvatnu u fiskal. Ako nemate ove podatke tačno, nemate dobru bazu. Nemate bazu, onda ne možete uraditi ni po meni, ja opet kažem, možda možda sam ja malo ovako detaljan, ali vjerujte ne možete uraditi ozbiljnu strategiju. Ja zato pozivam i ovog puta vladu da kad se bude radila fiskalna strategija da uključe opštine u te radne grupe i naravno zajednicu opština, da li preko zajednice opština ili kako god, nije bitno, ali da se čuje naš glas prosto, da i mi učestvujemo u tome jer to se tiče nas. Tiče se nas. Dajte samo nas uvažiti u dijelu pa makar dio primjedbi koje damo Jer ipak mi najbolji u budvi znamo šta nama treba i kako mi možemo da funkcionišemo. Bez obzira na to što se mogu složiti, naravno da smo mi dio nekog većeg sistema i da treba i mi da se uklapamo u odnosu na ono što je veći sistem, što je sistem države. Ali bez obzira dajte nam mogućnost da učestujemo, da damo sugestije, pa neke ćemo uvažiti, neke nećemo uvažiti, nije bitno, ali bitno je da taj proces bude javan, da bude dostupan svakom građanem. Ja evo znate koliko puta pozivam kad se usvaju budžeti opštine Budva. Ja mislim da sam više i sam sebe dojadio s pričom. Uključite se građani, uključite, jer to je vaš novac. To je novac građana. Novac građana Budve koji mi raspoređujemo. Da li ga raspoređujemo dobro ili ne? Naravno, građani će opet ocjenjivati. Na izborima na, nije bitno. Ali opet kažem, dajte samo da budemo u tom dijelu maksimalno transparentni, maksimalno javni, da svi imamo da tako kaže, mogućnost da damo neku sugestiju koja će možda biti dobra, možda neće, vrijeme će pokazati, ali samo da imamo da uozbiljimo stvari, da uozbiljimo sistem fiskalni države, a samim tim i opština, da bi smo mogli da računamo da će onda i neki strani investitor od kojih mi kao mala država koja je otvorena treba da živi, treba da se sutra uključimo to eto da kažem idemo ka Europsku uniji to je ogromno tržište 600 miliona ljudi ogromno najrazvijenije razvijenije tržište kako ćemo da idemo tamo ako mi ne možemo u okviru sebe ovako mali da se dogovorimo i da uradimo sistem kako ćemo se uklopiti u, u taj ogromni sistem to su zaista ogromni i veliki izazovi vjerujte i ovo evo u konačnom je dobra poruka za kraj emisije. Dakle, više sluha očekujete na lokalnom nivou, odnosno sa lokalnog nivoa da se ide ka državi i da jednostavno ono što su potrebe i grada i, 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 i čitavog prostora bude nešto što je prihvatljivo i na osnovu čega će se raditi i zakoni, a i strateški dokumenti. Možemo li tako da kažemo? Upravo tako. Upravo tako da se čuju opštine, da se čuje njihova asocijacija u zajedničkom dialogu i sa centralnim vlastima. Sigurno da je to dobra formula za uspjeh. Hvala vam puno na večerašnjem gostovanju. Evo, otvorili smo jednu ozbiljnu temu i mislim da ćemo u budućnosti još govoriti, razgovarati na slične teme i slične situacije. Ali za početak ovoliko, ima se utisak da građani ne znaju mnogo o tome, a da je, ono što je rekao gospodin Đukanović, a i vi, mnogo važno da građani znaju i da budu oni koji odlučuju o svojoj budućnosti. Upravo tako. Hvala vam. Hvala još jednom na puno. gostovanju i hvala vama, poštovani gledalci, ukoliko smo mi večeras bili vaš izvor. Želim vam prijatno večer i pozivam vas da ostanete uz program Televizije Budva.